Našu posetu javnom preduzeću za uređivanje građevinskog zemljišta direktorka Marica Mijajlović je iskoristila da svim građanima Kraljeva uputi čestitku povodom proteklih praznika. Prvo da iskoristim ovu priliku da čestitam sve prethodne praznike koji su bili, naravno naredno 24. godinu, prvenstveno dobro zdravlje, a onda više trude i rada, pa će nam naravno svima biti i bolje. U 2023. godini realizovani su značajni projekti preko javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta, što krajnji rezultat čini zadovoljavajućim, ipak nadležni kažu da uvek može i bolje. Ne smijem da kažem da sam prezadovoljna, nisam zadovoljna, jesam i ja i naravno zaposlen javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta, ali kada čovjek kaže da je zadovoljan, on onda nema prostora za više i bolje. Mi uvijek imamo prostora za više i bolje. Moram i da priznam i da je realizacija od oko 1.650.000.000 i tekako vrlo važna i vrlo bitna, obzirom na taj, da kažem, osnovni program uređivanja koji je bio 1.706.000.000 i rebalansom koji smo dobili za realizaciju 2.106.000.000, to znači da 1.650.000.000 ili ti je 78,15% i tekako značajna. Kada bi pogledali po stavkama kako se inače formira program sami uređivanja građevinskog zemljišta, u stalnim troškovima realizacije 95,34%, u specijalizovanim uslugama 95,92%, tekućim popravkama i održavanjima 94,20%, na zgradama i građevinskim objektima ili investicijama 65,40%, na mašinama i oprema 100% realizacije i obezbeđenje zemljišta 90,28%, što nije ni malo, da kažemo, malo i to je novac naravno preko budžeta grada Kraljeva koji je preko programa uređivanja građevinskog zemljišta. Vraćajući se na učinak u 2023. godini u javnom preduzeću za uređivanje građevinskog zemljišta ističu kapitalne investicije. Kapitalne investicije koje smo mi započeli u prethodne godine, da kažem 23. nastavljamo 24. neke čak i 25. su svakako severna obilaznica, rekonstrukcija Rudničke ulice koju smo donekli završili u prošle godini, izgradnja fiskulturne sale u osnovnoj školi Dimitrije Tucović, odnosno izvođač imao probleme oko projektno-tehničke dokumentacije i to je odnelo, da kažemo, neki period sad u prošle godine, sanaciju gradske deponije, kapitalno održavanje javne rasvete zamenom živinih i natrijumovih sijalica LED rasvetom. Čak smo i dodali dodatna sredstva u ovoj 24. godini iz prostog razloga što sam centar, negde smo krenuli od periferije, da kažemo najudaljenijih krajeva, pa negde ka centru, a onda smo shvatili da u centru nismo planirali dovoljno dobar broj, da kažemo, za zamenu, tako da je to sad dodato, odnosno dodata su dodatna sredstva, tako da će u narednom periodu i to biti rešeno i onda ćemo kompletno čitavu teritoriju grada imati sa zamenjenom LED rasvetom, ali to podrazumeva, nažalost, ne možemo da vidimo toliki efekat uštede iz razloga zbog povećanja cena struje, ali svakako ušteda postoji i zato smo i radili taj kapitalni i radimo taj kapitalni objekat. Sistem za bezbednost grada, evidenciju saobraćajnih prekršaja koje je planirano u prošloj godini sa 20 miliona, u ovoj godini 50 i narednoj 30, je realizovano, da kažemo, 100% i to je ovo što građani vide, znači da se već razvlače, da kažemo, instalacije po stubovima i gde je već to potrebno, naravno da bi se mapirale te kritične tačke u saobraćaju i prvenstveno radi bezbednosti svih nas i samih učesnika u saobraćaju bilo i tekako bolje. U narednoj godini nekoliko je kapitalnih projekata koji se čekaju, a posebno se ističe dijagnostički centar. Jedan od većih projekata, odnosno koji su završeni, konačno dovedeni do projekta za izvođenje i do svih potrebnih dozvola, to je dokumentacija za dijagnostički centar. Mi smo ju uputili i Ministarstvu za javno ulaganje, sproveli smo tu, da kažemo, javnu nabavku, imali smo konzorcijum koja je realizovao tu javnu nabavku i naravno izvor finansiranja je bio iz opštine Raška i opštine Vrnjačka Banja i naravno nas kao najvećih, sa ukupno negde blizu 13 miliona koštala ta projektno-tehnička dokumentacija koja je spremna sada za, da kažemo, samu realizaciju. Mi smo izradili ono što je od nas bilo neophodno, što smo sarađivali sa samim, da kažemo, realizatorima te javne nabavke, a to je izrada urbanističkog projekta i pripreme sve moguće potrebne dokumentacije kako bi se dalje krenulo sa tim. Ovo je samo deo urađenog ili onoga što će se raditi. Slede i projekti uređenja autobuske stanice, izgradnje zatvorenog bazena, javna garaža na prostoru iza gradske kuće i sl. Može se slobodno reći da će se u našem gradu i ove godine raditi i graditi, sve sa ciljem da Kraljevo bude još lepše i bolje.